Fudbaleri Jagodine otputovali su jutros u Antaliju na centralni deo priprema za nastavak sezone. Šef stručnog štaba Miljojko Gošić poveo je na pripreme 27 fudbalera, a u ekspediciji je 37 članova. Plan priprema je da stignemo živi zdravi tamo kako treba, da se smestimo, da se adaptiramo. Eto, zato nam je, čini mi se, ovaj dan će biti dovoljan, današnji dan. Već od sutra počinju aktivnosti, od 30. već igramo utakmice, imamo adekvatne protivnike, to su timovi u ovom trenutku koji mislim da mogu da pokažu i slabosti i kvalitete našeg tima. Ono nešto što je po meri, mislim da prvi put je tu napravljen dobar potez, jer nekada možeš igrati sa mnogo jačim protivnikom i steći pogrešne utiske ili obrnuto. Tako da su to timovi iz Češke, Slovačke, Kazahstana, traži smo jedan tim iz Danske, Južne Koreje, tako da mislim da su to sve timovi po meri. Svaki drugi dan će se igrati utakmice, znači maksimalno iskorišćavanje ovog vremena. U onim danima kada se ne bude igrale utakmice, trenirat će se, zato što mislim da su tereni suvi. Zbog toga se ide i ide se da se jednostavno potraži i da se nađe i da se dovede sportska forma na onaj potreban nivo, imajući u vidu da dolaskom ovde ostaje 8 dana i početak prvenstva. Ovde smo odradili taj najteži deo priprema, baš smo se dobro spremili sada za Antaliju, za te pripremne utakmice koje će nam sigurno veoma značiti. To su teški protivnici, svaki drugi dan igramo utakmice, tako da nam to veoma znači da se spremimo za naredni deo sezone, da se dobro uigramo, da se iskristališe taj tim i da već od prvog kola kada dođemo ovde da nastavimo sa pobedama, jer to nam najviše treba za opstanak u ovoj Superligi Srbije. Odradili smo onaj prvi udarni deo tu po malo lošim uslovima zbog snega, ali hvala Bogu bez povreda i u dobrom raspoloženju krećemo u Antaliju. Očekuje nas prijateljske utakmice, ono što je možda i najvažnije za ovu fazu priprema svakako, gdje ćemo u 14 dana, koliko ja znam, odigrati skoro 7 utakmica i probati da nađemo našu najbolju formu pred početak drugog dela ove sezone. Tokom priprema u Antaliji, fudbaleri Jagodine odigraće 7 kontrolnih utakmica. 30. januara igraće se protiv češkog Pribrama, 1. februara protivnik je Voluntari iz Rumunije, 2 dana kasnije Šahtjor Karaganda iz Kazahstana, pa zatim 5. februara bugarski Botev iz Plovdiva, 7. Spartak Mujava iz Slovačke, 9. Dila Gori iz Gruzije i 10. februara kazahstanski Taraz.